U okviru Velikogospojnskih dana, u subotu 27. i nedelju 28. augusta, humani građani i posetioci Novog Bečeja imaće priliku da daju krv ispred zgrade opštine. Tim povodom, na adresi Žarka Zrenjanina 8, biće postavljen transfuziomobil, a svi oni koji se tokom vikenda odluče da doniraju krv, moći će da učestvuju u nagradnoj igri, objasnila je sekretarka Crvenog krsta Novi Bečej, Dunja Svirčev-Šeljmeši. Također smo stvarili saradnju sa hotelom Tiski cvet i hotel će za naše dobrodavaoce krvi donirati ulaznice za bazen, tačnije po 5 ulaznica za subotu i 5 za nedelju. Mi ćemo svakom dobrodavcu krvi koji dođe na akciju dati redni broj. Jedan taj redni broj će ostati kod nas i bit će ubočen u jednu posudu, a drugi redni broj će biti kod davaca. Mi ćemo zamoliti sve naše davaoce koji dođu da sačuvaju te redne brojeve. Nakon toga što bude završena akcija u subotu, uradit ćemo izvlačenje i znači dodelit ćemo, eto, samo će trebati davaoci da dođu sa tim svojim brojem, ako su naravno izvučeni, mi će objavljeno sve na našoj Facebook stranici, da dođu do Crvenog krsta da preuzmu svoju ulaznicu. Tako isto ćemo raditi i u nedelju, znači 5 ulaznice za subotu i 5 ulaznice za nedelju za bazen u okviru hotela Tiski cvet. I takođe, jedna od naših sponzora sad za ovu akciju, to je vanredna akcija davanja krvi za vikend, je pivnica Podrum. Ona u subotu daru jednog davaoca u vidu večera za dvoje i tako isto radi u nedelju i to će isto biti u okviru izvlačenja, tako da faktički delimo 6 nagrada za subotu, 6 nagrada za nedelju. Ovo je simbolično da eto postaknemo davaoce da se pojave, da jednostavno dođu, daju krvi, da shvate značaj optimalno zalih jedinica krvi, tačnije da je potrebno da se svi maksimalno aktiviramo na tome, to jest da poradimo na tome da zalihe krvi budu onako kakve treba da budu da bi mogle da funkcioniše zdravstveni sistem. Za dobrovoljne davaoce pripremljeni su i simbolični pokloni u vidu priveska sa logom opštine Novi Bečej, Crvenog krsta i projekta pod nazivom Moje srce kuca u ritmu humanosti, a koji je finansiran sredstvima odobrenim od strane lokalne samouprave. Iz Crvenog krsta Novi Bečej trude se da iznova ulažu dodatne napore kada je u pitanju promocija dobrovoljnog davalaštva, jer se, kako podsjećaju, svako od nas može naći u situaciji u kojoj mu je krv potrebna. Također se mogu naći naši bližnji, članovi porodice, komšije i tako dalje. I jako je nezgodna situacija kada se desi upravo to da je krv potrebna, da je potrebno brzo reagovati, a da ne možemo brzo reagovati odmah u datom trenutku, jer krvi nema, nego naknadno moramo slati pozive za davaoce, organizovati prevoz za davaoce, preglede i tako dalje, da ti davaoci onda odu da daju krv. I posle da ta krv stigne do određenog pacijenta, potrebno je da prođe određeno neko vreme da bi se sva ta procedura sprovela. Kad su ljudski životi u pitanju, znači u stvari kad je neko životno ugrožen, svaki minut je od presude važnosti. Iz tog razloga je neophodno, znači da kada se desi nesreća, da ili ukoliko je nekom potrebno, recimo transplantacije ili recimo u porođaju, ukoliko su u pitanju žene koje su preživele neki teži porođaj, jako je bitno da te zalihe krvi budu odmah dostupne, a znači ne naknadno da se organizuju akcije, što znači da je jako bitno da krv čeka davaoca, to je pacijenta, a ne pacijenta čeka krv. Vanredna akcija će se tokom vikenda održati u periodu od 16 do 19 časova. U okviru pratećeg programa ovogodišnje gospojine u Novom Bečeju, u subotu 27. avgusta u terminu od 9 do 19 časova, na Tiskom keju, odnosno na platovu ispred preškolske ustanove Pava Sudarski, posetioci manifestacije imaće priliku da prisustvuju promociji žandarmerije. Naime, pripadnici odreda žandarmerije u Novom Sadu na pomenutom mestu postavit će manji alpinistički park u kojem će deca imati priliku da savladaju prepreke uz pomoć alpinističkih užadi, bit će prikazana vozila za transport u terenskim uslovima, kao i oprema koju koriste pripadnice žandarmerije za različite zadatke. Takođe, ovom prilikom pripadnici ronilačke jedinice prikazat će interventni gumeni čamac i opremu koju koriste nautičari i ronioci. U sklopu Velikogospojinskih dana u Novom Bečeju, u subotu i nedelju 27. i 28. avgusta, Bečej prevozi ove godine nudi organizovani prevoz za sve one koji žele da se dobro provedu na obali Tise na nekom od večernjih muzičkih koncerata u okviru manifestacije.
Polasci u subotu i u nedelju su u 17.30 iz Novog Sada po ceni karte od 1000 dinara, u 18 časova iz Bačkog Jarka, odnosno 18.10 iz Temerina po ceni karte od 900 dinara, u 18.30 iz Bačkog Gradišta po ceni karte u iznosu od 600 dinara i u 18.45 iz Bečeja uz cenu karte od 500 dinara. Povratak iz Novog Bečeja pola sata nakon završetka programa. Prijave informacije na brojeve telefona 062 801 6795 i 062 800 3226.